suri El Bekare se kaže: on daruje znanje onome kome on hoće, a onaj kome je znanje darovano, darovan je blagom neizmjernim. Ovo je Ikre. Dobrodošli. Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Ja sam Ifet Aličković, a ovo je islamsko edukativni kviz Ikre, kojeg organizuje Sandžak televizija pod pokroviteljstvom Mešihata islamske zajednice u Srbiji. Večeras slijedi prva polufinalna emisija u ovom našem kvizu. Dakle, već dobro poznati naši takmičari, na poziciji broj 1 dolazi nam pobjednik prve emisije, Amer Osmani, koji ima 35 godina i dolazi iz Zemuna, odnosno Beograda. Na poziciji broj 2 dolazi nam pobjednik druge emisije, a on je Esad Međedović, koji ima 37 godina i dolazi iz Novog Pazara. I na poziciji broj 3 dolazi nam pobjednik treće emisije, a on je Almedin Asotić, koji ima 22 godine i dolazi iz Sjenice. Dobro nam došli. Spremili, naučili, vidjet ćemo. Reda radi, pošto takmičari su upoznati sa pravilima našeg kviza, ali zbog onih koji nas prvi put gledaju, red je da vidimo o čemu se radi. Pravila kviza. U ovom kvizu učestvuju tri takmičara. Takmiče se u četiri igre. Nakon treće igre, takmičar sa najmanje poena ispada iz kviza. U finalnu četvrtu igru se takmiče samo dva takmičara. Drugoplasirani takmičar ispada iz daljeg takmičenja. Pobjednik ide u sljedeći krug. S bismilatom krećemo u našu prvu igru, a ona se zove Pitalica. Prva igra. Pitalica. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po dva pitanja. Svako pitanje ima četiri ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 10 poena. Netočan odgovor ne donosi kaznene poene. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara u našem prvom polufinalu glasi: koja od ponuđenih sura počinje riječju Elhamdulillah? En-Nisa, El-Anfal, El-Ahzab ili El-Kehf? Moj odgovor je pod D. Dakle, pod D, sura El-Kehf. Vjerovatno ste primijetili i vi, a i naši takmičari, da od polufinala su malo teža pitanja, ali za vas očigledno ovo nije dovoljno teško. Ovo je tačan odgovor i prvi 10 poena na ovom pitanju. Dakle, riječima Alhamdulillahi počinje pet sura u Kur'anu: El Fatiha, El En'am, El Kehf i Sebe i Fatir. Mašala, lijepo ste krenuli. Nadam se da ćete nastaviti u tom ritmu, a da vidimo i prvo pitanje za našeg drugog takmičara. A ono glasi: u kojoj suri se govori o dva mora koja se dodiruju, ali se ne spajaju? El Bejne, El Qiyame, Ar-Rahman ili El Araf? Moj odgovor je pod C, Ar-Rahman. Pod C, Ar-Rahman i tačan odgovor. I prvih 10 poena i za vas u ovoj našoj prvoj igri. Dakle, uzvišeni kaže: pustio je dva mora da se dodiruju, između njih je pregrada i oni se ne miješaju. Sura Ar-Rahman, 19. 20. ajet. Fino. A da vidimo i pitanje za našeg trećeg takmičara. Ono glasi: da su sure poredane na osnovu vremena objavljivanja,
onda bi prva sura bila El Alek, odnosno Ikre, a zadnja En Nasr, El Feth, En Nas ili El Asr. Moj odgovor je pod A, En Nasr. Pod A, En Nasr. Šta da kažem, sam bravo na ovih 10 poena, odnosno prvih za vas u ovoj našoj prvoj igri. Tačan odgovor. Dakle, sura En Nasr, što u prijevodu znači pomoć, je 110. sura u Kur'anu, ima 3 ajeta. Pored ovog imena spominje se i ime oproštajna sura. Objavljena je za vrijeme oproštajnog hadža. Sura En Nasr je posljednja objavljena sura u cjelini. Poslije njene objave poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio je još 2 mjeseca. Između ostalog, u njoj se govori o oslobađanju Mekke. Fino, lijepo, svi ste zaradili svojih 10 poena u ovom prvom krugu. Slijedi drugi krug pitanja. Drugo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: kako se zvao ashab kome je poslanik alejhi selam dao ključeve Kjabe kada je Mekka oslobođena? Osman ibn Talha, Osman ibn Affan, Ebu Sufjan ili Ebu Ubejde? Moj odgovor je pod... pod D. Pod D. Ebu Ubejde. Nažalost, ovo nije tačan odgovor. Pod A. Tačan odgovor je Osman ibn Talha. Naime, ključevi Kjabe bili su i kod Osmana ibn Talhe i prije nego je i primio islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je učinio hidžru tražio je od Osmana ibn Talhe ključeve od Kjabe, ali ga je Osman na grub način odbio i izvrijeđao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada mu je rekao: Osmane, jednog ćeš dana vidjeti ove ključeve u mojoj ruci. Tada ću ih dati kome ja hoću. A Osman je uzvratio: taj dan će biti propast i poništenje za Kurejšije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: ne, bit će to za njih uspjeh i ponos. Njegove riječi ostale su Osmanu u sjećanju i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, mislio je da će poslanik ključeve dati nekome drugome, ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ključeve njemu i rekao: danas je dan dobročinstva i odanosti. Uzmite ključeve Kjabe, zauvijek će ostati u vašoj porodici. Ko vam ih oduzme, nasilnik je. Dakle, eto, naučili smo i nešto novo, jednu lijepu priču o ključevima Kjabe. Dobro, ništa strašno, ima se još puno pitanja do kraja, sve se to da nadoknaditi. A mi idemo na drugo pitanje za našeg drugog takmičara, a ono glasi: ko je od ashaba imao nadimak tragalac za istinom? Omer ibn Khattab, Suraka ibn Malik, Sa'd ibn Ebi Vekas ili Salman el-Farisi? Persijanac, Salman el-Farisi. Persijanac, Salman el-Farisi. I ovo je tačan odgovor. Još 10 poena za vas u ovoj igri. Dakle, Salman el-Farisi rođen je oko 568. godine u blizini Isfahana. Krasil ga je istinoljubivost i cijeli svoj život proveo je tragajući za istinom. Putovao je u Siriju, a zatim i u centralnu Arabiju, tražeći nagoviještenog poslanika koji će oživjeti Ibrahimovu vjeru. Cilj mu je bio da dođe do istine, saznaje i prihvati. Zbog toga je nazvan i tragalac za istinom. Izuzetno inteligentan i pronicljiv, Salman je promišljao o svemu što susretne, tražeći suštinu i smisao. A on je donio 20 poena, odnosno 10 i ukupno 20 u ovoj prvoj igri. Da vidimo i posljednje pitanje za našeg trećeg takmičara. A ono glasi:
Ko je ubio Aliju radijallahu anhu? Abdullah ibn Abu Selul, Abdurrahman ibn Muljem, Amr ibn Bekr ili Burek ibn Abdullah? Moj odgovor je pod B, Abdurrahman ibn Muljem. Pod B, Abdurrahman ibn Muljem. I ovo je tačan odgovor. Još 10 poena za vas, maksimalnih 20. Naime, Alija radijallahu anhu je to jutro izašao na sabah namaz i sa sobom nije imao nikakvih stražara. A onda mu je, kad je ušao u mehdžid, prišao Šebib ibn Beđere i udario ga je toliko snažno da ga je oborio, ali ga nije ubio. A zatim je prišao ibn Muljem i udario ga po glavi sabljom koja je bila zatrovana, tako da mu je krv sa glave natopila bradu. Atentat je izvršio vjerujući da radi dobro djelo u Ramazanu, u mesdžidu, ubijajući halifu muslimana i jednog velikana islama. Dobro, dobro vam to ide. Mašala. Nisam očekivao da će baš, jer za nijansu su teža pitanja, ali skoro ste sva uspješno rešili, svaka čast, da pogledamo kako to izgleda na našoj tabeli. Dakle, Amr Osmani je na jedno pitanje pogriješio i ostao je na 10 poena, a Esad Međedović i Almedin Asotić imaju maksimalnih 20 poena. Nakon prve igre slijedi i naša druga igra. 3-1. Druga igra. 3-1. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po jedno pitanje. Svako pitanje ima 9 ponuđenih odgovora. Od toga su 3 tačna. Svaki tačan odgovor donosi 20 poena. Na ovoj igri se može zaraditi 60 poena. Takmičari spremni da vidimo, da proverimo njihovo znanje o teđvidu, jer sva tri pitanja se tiču teđvida. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: koji termini se vezuju za teđvid, odnosno pravilno učenje Kur'ana? Vakf, medjen, med, vudžud, garib, gargara, kalkala, iđma ili iradet? Moj odgovor je vakf, kalkala i med. Dakle, vakf, kalkala i med. Očigledno se spremalo od prve emisije do ove, jer vakf je tačan odgovor, označava znake za stajanje. Zatim, med je također tačan odgovor, to je dužina vokala, jer postoje različite dužine prilikom učenja Kur'ana. I na kraju rekao je kalkala i to je tačan odgovor. To je praskanje određenih harfova kada budu sa sukunom. Čestitam, dakle, maksimalni 60 poena u ovoj našoj drugoj igri. Svaka čast, a da vidimo kakav je naš drugi takmičar po ovom pitanju. Za njega pitanje glasi: koji termini se vezuju za teđvid, odnosno pravilno učenje Kur'ana? Sekta, hukmu lillah, hukmu ra, vahj, kudret, lafzetullah, ilm, darijat, tegabun. Sek i lafzetullah. Sekte, lafzetullah,
I još jedno. Tegabun. Dobro. Označite Tegabun. Idemo redom. Sekte je tačan odgovor. To je pravilo gdje treba prekinuti glas, ali ne i da. Zatim, lavzetullah. I to je tačan odgovor. Tiče se, to je dakle pravilo vezano za izgovor riječi Allah. Tegabun je, nažalost, netačan odgovor. Tačan odgovor je hukmura. I tiče se pravilnog izgovora harfa ra. Dobro, solidno. 40 poena za vas. A da vidimo kakav je naš treći takmičar po ovom pitanju. Njegovo pitanje glasi: koji termini se vezuju za teđvid, odnosno pravilno učenje Kur'ana? Tekvim, mahrđ, mahrem, kidem, damir, kebir, imala, talak ili šuara. Damir. Damir. Talak. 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 Dobro. Označite talak, dobro. Neki ide mahreć. Mahreć. Pa i tu treću kolonu da popunite. Dobro. Asocijaciju ste možda rešili. Da vidimo da li je i tačna. Dakle, mahreć je ishodište glasova. I ovo je vezano za teđvid, ovo je tačan odgovor. Damir je izgovaranje lične zamjenice hu ili hi. Dakle, i ovo je vezano za teđvid, tačan odgovor. Talak je razvod braka. Tačan odgovor je imala. A šta je imala? To je specifično izgovaranje dugog vokala A. Dobro, eto, ko nije znao, po nešto smo naučili i o teđvidu. A mi da pogledamo kako stojimo sa bodovima na kraju ove naše druge igre. Dakle, Amer Osmani je bio maksimalan u ovoj drugoj igri i ukupno ima 70 poena. Esat Međedović je osvojio 40 u drugoj igri i ukupno ima 60. Isto kao i Almedin Asotić koji je osvojio 40 u ovoj igri i ukupno ima 60. Vrijeme je za našu treću igru. Ko je brži? Treća igra. Ko je brži? Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar ima taster. Ko se prvi javi, odgovara na pitanje. Za tačan odgovor dobija 20 poena. Za netačan odgovor oduzima mu se 10 poena. U ovoj igri ima 10 pitanja. Takmičari spremni, s bismilom krećemo u našu treću igru. Prvo pitanje glasi:
Kako se zove nebeska Kjaba? Takmičar broj 1. Bejtul Mamur. Bejtul Mamur, tačan odgovor, 20 poena za vas. Drugo pitanje glasi: kako se zvao sveštenik koji je prepoznao poslanika alejhiselam na osnovu poslaničkih znakova u djetinjstvu? Takmičar broj 2. Behira, tačan odgovor, 20 poena za vas. Idemo na treće pitanje. A ono glasi: gdje je otišao Musa alejhiselam nakon što je ubio Egipćanina? Takmičar broj 1. U Medjan, tačan odgovor, 20 poena za vas. Idemo na sljedeće pitanje, a ono glasi: ko je ubio Džaluta? Prvi takmičar. Talut. Nažalost, netačan odgovor. Tačan odgovor je Davut, alejhiselam. Minus 10 poena za vas. Idemo na sljedeće pitanje. Ko je predvodio drugu seobu muslimana u Abesiniju? Naš prvi takmičar. Poznate da su bile seobe u Abesiniju. Drugu grupu predvodio je ko? Osman radijallahu anhu, nažalost, nije tačan odgovor. Džafer ibn Ebu Talib je predvodio drugu seobu muslimana u Abesiniju, dakle još 10 poena minusa za vas. Sljedeće pitanje glasi: koji se ibadet može baviti za umrlog ako on nije mogao? Prvi takmičar. Morat ćemo da ubrzamo ovo razmišljanje. Nisam čuo. Hadž. Tačan odgovor, 20 poena. Idemo dalje. Sljedeće pitanje glasi: zbirku hadisa pod nazivom Musnet napisao je... Takmičar broj 2. Ahmed ibn Hanbel. Tačan odgovor, 20 poena za vas. Osmo pitanje glasi: šta je Musa radio na brdu Turi Sina? Takmičar broj 2. Primio je objavu. Nije tačno. Razgovarao sa Allahom. Minus 10 poena za vas. Sljedeće pitanje glasi: ko je ispravio zid koji je trebao da se sruši? Odgovor će dati takmičar broj 2. Hidr. Tačan odgovor, 20 poena za vas. I posljednje pitanje u ovoj našoj igri glasi: ko je prvi pisao perom? Idris alejhiselam. Tačan odgovor i 20 poena za vas. Morali smo da držimo taster zbog prevelikog broja klikanja dok se ne postavi pitanje, jer su se javljali naši takmičari i prije nego bi se postavilo pitanje rizikovali su, tako da smo malo danas izmijenili pravilo, ali da vidimo šta je sve to rezultiralo i kakvi su rezultati nakon ove naše treće igre. Dakle, Amer Osmani je u ovoj igri osvojio 40 poena i ukupno ima 110. Esat Međedović je osvojio 70 poena i ukupno ima 130. Al-Medin Asotić je, nažalost, bez poena u ovoj igri i sa svojih 60 je takmičar koji je do sada osvojio najmanji broj poena i od kojeg ćemo se, nažalost, morati poselamiti nakon ove naše treće igre. Al-Medine, jednostavno malo danas, da kažem, bila je velika želja
za finalom. Takmičari su se javljali i prije nego bi ja postavio pitanje, pa smo onda odlučili da ja držim taster dok ne završim pitanje. Onda ste svi stiskali, jednostavno tvoj taster nije dolazio do mogućnosti da se javi. Vjerovatno znam i pretpostavljam da si na mnoga pitanja i znao odgovor. Jeste, tako je. Na većini pitanja sam znao odgovor. Kao što rekao ste, u početku je bilo problema sa javljanja prije vremena. I tu sam i malo iskreno živci izgubio. Kasnije, moj taster nije registrovao nakon vašeg puštanja tastera, tako da nisam uspio čak ni jedan poen da uzmem u igri koja je brži. Allah hajir, hajir inšallah. Ja se trudim koliko mogu, a moj uspjeh zavisi od Allaha. Tako da to je inšallah hajir. Šta drugo, ja to ovom prilikom se selamimo, rastajemo se. Prije svega da se zahvalim mom drugu Alminu koji je bio moja najveća podrška, je tu bio uvijek za mene da dovi i čak ne umri, sa umre mi se javljao šta si uradio, dovio sam za tebe. Ovom ga prilikom selamim. Onda selamim moje najbliže, moje voljene. I nakon ovoga jeste da je ovo jedna vrsta rastanka, ali zamolit ću gledaoce da koriste ovo dana koliko je ostalo do kraja Ramazana maksimalno. Ovo vrijeme nije za gubljenje. Ko nije uspostavio namaz, evo prilike da uspostavi namaz. Ko nije dovoljno davao sadake, neka daje sadake. Ko nije dovoljno Kur'an učio, neka uči Kur'an. I nemojte da me zaboravite u dovam, pogotovo na noćnim namazima. Tako da nadam se da vam je bilo lijepo u emisiji gdje sam učestvovao. Selami vas i takmičete se u dobro. Aleikum selam, lijepa odjeva zaista. Dobro ste bili takmičari i u prvoj emisiji, ali i danas, kažem, eto, malo oko tih tastera je bio problem, ali džaba, nismo imali drugačije rješenje. Ja vam se zaista zahvaljujem na prijavi i takmičenju u ovom našem kvizu. Naravno, kao i svi prethodni koji su ispadali iz daljeg takmičenja, vi ćete dobiti jednu lijepu hediju. Naravno, za polufinale je malo i, da kažem, specijalna hedija i malo kvalitetnija knjiga. Dakle, naš sponsor, izdavačka kuća El Kelime, je vam poklanja jednu lijepu knjigu. Ibrahim, alejselam, otac vjerovjesnika i poslanika, od autora Ali Muhammed Es-Salabija. Nadam se da ćete sa uživanjem pročitati i sjećati ovih naših druženja. Do tada, selam vas, pa se vidimo inšala u nekom drugom serijalu. Ostao sam dužan još spomenuti dva preostala sponzora, a to su Fakultet za islamske studije i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, koji će, pored ove knjige, darivati još par knjiga i nekih svojih poklončića, čisto onako da se sjetite, kao što rekao, učešća u ovom našem kvizu. A mi idemo na našu finalnu, četvrtu igru, Znam da znam. Dođo sam polako i do finala ovog našeg prvog polufinala. Igra Znam da znam. Finalna igra Znam da znam. Takmiče se dva takmičara. Oba takmičara dobijaju po tri pitanja. Svako pitanje ima četiri ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 50 poena. Netačan odgovor pruža šansu drugom takmičaru da odgovori na pitanje. Za tačan odgovor dobija 20 poena. Na trećem pitanju takmičari imaju mogućnost da aktiviraju duplu opciju. Ako tačno odgovore na svoje pitanje, dobiju 100 poena. Ako netačno odgovore na svoje pitanje, oduzima im se 20 poena. Krećemo sa finalnom igrom u kojoj ćemo saznati ko od naša dva takmičara ide u finale. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: kako se zvao zet poslanika sallallahu alejhi ve sellem za koga je bila udata njegova kćerka Zejneba radijallahu anha? Osman ibn Affan,
Alija ibn Ebi Talib, Ebul As ibn Rebija ili Muaz ibn Džebel? Šta mislite? Mislim da Osman ibn Affan nije. On je bio ženio Rukaju i Umu Kulsum. Dobro. Kao je radio vam? Dakle, to je vaš konačan odgovor. Pod D. Alija ibn Ebi Talib. Ovo je, nažalost, netačan odgovor. Priliku da odgovori na ovo pitanje i preuzme poene ima naš drugi takmičar. Ebul As ibn Ebi Rabija. Ebul As ibn Arabija pod C. Ovo je tačan odgovor. 20 pojena za vas. A ovo je jedna mnogo lijepa priča koja zaslužuje detaljnije pojašnjenje. Naime, Zeynaba i Ebul As ibn Rebija su se vjenčali još prije objave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Imali su vrlo lijep i skladan brak u kome su dobili sina Aliju i kćerku Umamu. Međutim, kada se Ebul As vratio sa jednog putovanja, zatekao je svoju Zeynep kako praktikuje neku novu vjeru, jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u međuvremenu primio objavu, a sva njegova djeca su postali muslimani. Ebul As i Zeynep su sjeli da razgovaraju. Objasnila mu je o čemu je riječ i pozvala ga da primi islam. On je to odbio rekavši da za takav potez još nije spreman. Tražio je od supruge da ga razumije i da mu obeća da će i dalje biti uz njega dok se sve ne riješi na najljepši mogući način. Naravno, Zeynep je prihvatila i dala mu svoju riječ da će tako i biti. Šta mislite, koliko je trajalo njeno obećanje i koliko je Ebul Asu trebalo da spozna istinu i prihvati islam? Punih 20 godina. Za to vrijeme desila se hidžra. Zeynep je tražila od svog oca Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da ostane sa svojim suprugom u Mekki, iako su ostali muslimani odselili u Medinu. On joj je to dozvolio. Godinu dana kasnije slijedi mobilizacija i dolazi bitka na Bedru. Ebul As odlazi u nevjerničku vojsku, a njegova supruga Zeynep dolazi u nevjerovatnu situaciju. Njen muž će se boriti protiv njenoga oca. Bitka je završena, muslimani su pobjedili, a Ebul As je zarobljen. Zeynepa je poslala ogrlicu svoje majke Hatidže kao otkup za svoga muža. Naravno, oslobodili su ga, ali mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah Dželešanuhu naredio da se svaka muslimanka mora rastaviti od nevjernika, pa ga je zamolio da pošalje Zeynep sa ostalim muslimanima u Medinu. Naravno, on je prihvatio. 6 godina su joj najugledniji muslimani nudili brak, ali je Zeynep uporno odbijala čekajući svog supruga i čuvajući riječ koja mu je dala. Konačno, muslimani su se spremali za veliki povratak u svoju Meku, a Ebul As je vodio veliku trgovačku karavanu iz Sirije koju su muslimani uspjeli zarobiti. Ebul As je zatražio zaštitu od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada se to desilo i kada je Ebul As vratio karavanu u Meku, stao je na gradski trg i zavikao: "O ljudi, jesu li ovo vaši imeci? Fali li nekome nešto?" Odgovorili su mu da je on svoj zadatak izvršio na najbolji mogući način. A on je tada zavikao: "Svjedočim da nema Boga osim Allaha
i svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Zatim se uputio u Medinu i u ranu zoru stigao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izgovorio je šehadet i ponovo zatražio ruku njegove kćerke. Eto, halalić te, malo je poduže bilo, ali jednostavno sam htio da ispričamo ovaj lijepi događaj vezano za kćerku Božjeg poslanika i njenog supruga. Dobro. Idemo sad i na redovno pitanje za vas, a ono glasi: koga je poslanik alejhi selam poslao prvog u Medinu da poziva islam? Aliju ibn Abi Taliba, Muaza ibn Džebela, Abdullaha ibn Mes'uda ili Musaba ibn Umejra? Moj odgovor je pod D, Musaba ibn Umejra. Pod on D? On se smestio kod Sada ibn Zurare. O, mašala, mašala, mašala. Dakle, ne samo da znate, već i upotpunjujete svoj odgovor. I ovo je tačan odgovor. Dakle, Musab ibn Umejr je tačan odgovor. A on je bio tinejdžer kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem primio objavu. Bio je izuzetno lijep i veoma, veoma bogat iz uglednog plemena Kurejš. Kada je primio islam, izgubio je svo bogatstvo i bio zatvoren u podrumu gdje je bio mučen mjesecima. Kada su počeli da se sele muslimani za Abesiniju, uspio je nekako pobjeći i pobjegao sa njima. Zamislite, mladić iz uglednog plemena bježao je sa svojom vjerom, ostavljajući mjesto gdje je proveo svoje djetinjstvo i mladost, ostavio je svu raskoš, bogatstvo, porodicu i čast koju je uživao, sve to žrtvovao i ostavio, a krenuo u tuđinu među nepoznate ljude gdje je trebao živjeti kao siromašni stranac. Nešto kasnije se vraća u Meku, kada je ona postala sigurnije mjesto, i bio je stalno uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Učio je Kur'an i vjeru. Kasnije ga poslanik šalje u Medinu kako bi pozivao u islam i podučavao ih vjeri. Tako je on postao prvi misionar i ambasador islama. Bio je neumoran, tako da je veliki broj ljudi primio islam zahvaljujući njemu. To je još jedna lijepa priča. I još 50 poena za vas, aferim. A mi idemo na drugo pitanje za našeg prvog takmičara, a ono glasi: šta znači naziv sure El Qasas? Redovi, kazivanje, skupine ili objašnjenje? Dakle, prethodna pitanja su bila vezana za siru. Ova su vezana za poznavanje časnog Kur'ana, odnosno sura. Šta mislite? Da se dvoumite, troumite, četvoroumite? Treba me, treba me ubilo, znači, ovaj put, znači, nije kao u prvoj emisiji, ali dobro. Alhamdulillah. Da u ovom kvizu nemamo određeno vrijeme, ali moramo dati odgovor. Pokušajte da eliminišete nešto što mislite da nije, kako bi suzili mogućnosti, i morat ćete nam dati neki odgovor.
Moj konačan odgovor je pod... Pod B. Pod B. Kazivanje. I ovo je tačan odgovor. 50 poena za vas. Naime, sura El Kasas, kazivanje je 28. sura u Kur'anu. Sadrži 88 ajeta i ubraja se u mekanske sure. Kao što joj i sam naziv na našem bosanskom jeziku govori, sura El Kasas je u stvari kazivanje o događajima koji su se već desili. U suri se prvenstveno kazuje o poslanicima Musa'u, Harunu, kao i o Faraonu. Dobro, da vidimo pitanje za našeg drugog takmičara, također na ovu temu. A ono glasi, šta znači naziv sure Az-Zuhruf? Ukras, dim, događaj ili progonstvo? Prije ste znali tačan odgovor na prethodno pitanje, a ovdje izgleda malo... Duhan nije, odnosno dim. Razmišljanje možda bolje da ostavite za sebe, jer ukoliko ne znate, ima pravo to suparnik da odgovori. Obzirom da ne znam odgovor na ovo pitanje, ja ću reći da je pod A. Pod A? Ukras. Sreća prati hrabre, tako da je ovo tačan odgovor. Ukras i novi 50 poena za vas. Dakle, sura Az-Zuhruf, što u prijevodu znači ukras, je 43. sura Kur'ana. Sadrži 89 ajeta i spada u mekanske sure. Dakle, sure objavljene u Mekki. Pošto je blago Dunjaluka uticalo na zabludu mnogih, a sura upozorava na obmanu Dunjaluka svojim ukrasima, sura nosi ime Az-Zuhruf, što u prijevodu dakle znači ukras. Dobro. Stiče se utisak da ni prvi takmičar nije baš bio siguran u svoj odgovor, tako da ste tu negdje i po tom parametru u ovom pitanju. Malo sreće poslužila. Hvala Allahu. Sad će da bude još zanimljivije u posljednjem krugu. Dakle, posljednja pitanja za vas. Prije nego što ih vidimo, pogledat ćemo i tabelu kako sve to izgleda, da znate da li da uložite duplu opciju ili ne. Dakle, Amer Osmani ima 160 poena do sada, a Esad Međedović 250. Može. Još ništa nije rešeno. Dakle, posljednje pitanje će rešiti pobjednika. Amer Osmani, jel ulažete duplu opciju? Da. Dakle, ulažemo duplu opciju i idemo na pitanje za vas, a ono glasi. Šta znači Allahovo lično svojstvo? Muhalefetun lil havadisi. Bog ima i postoji. Bog nikome nije sličan. Bog čini sve svojom voljom ili Bog neće nestati. Imamo vremena da razmislimo, jel? Imate. Pip, isteklo vrijeme, šalim se. Dakle, pored Allahovih lijepih imena, imamo i Allahova lična svojstva. Ovo je jedno od njih, a šta ono zapravo znači, vidjet ćemo nakon vašeg odgovora.
Jel se dvoumiti između nekih? Da. Moj odgovor je pod B. Pod B? Bog nikome nije sličan. Muhalefetun lil havadisi je Allahovo lično svojstvo koje podrazumijeva da Bog nije kao stvorenje. On ne sliči ni jednom stvorenju, ni u najmanjem dijelu, svojstvu ili dijelu. Dakle, niti je isti kao stvorenja, niti im je sličan, niti im je podudaran. Tako da je ovo tačan odgovor, Bog nikome nije sličan i 100 poena za vas. Pogledat ćemo kako sve to izgleda na tabeli. 260 prema 250. Dakle, Esad Međedović mora odgovoriti na svoje pitanje. Ne gubim ništa, dupla opcija da se aktivira. Dupla opcija. Dobro, da vidimo i pitanje za vas. Posljednje pitanje u današnjoj emisiji. Šta znači Allahovo lično svojstvo iradet? Bog je svemoćan, Bog nije postao, Bog sve stvara, Bog čini sve svojom voljom. Dakle, trudili smo se da budu pitanja ravnopravna u ovom polufinalu. Od početka, ista tematika. Sve ovo su svojstva Allaha Dželešanu, ali šta znači iradet? Iradet kao obožavanje, međutim, radi to bila i razvodovost. Ibadet je obožavanje, ovo je iradet. Ono i dovi radi to bila i robbeve v islami, da idem zadovoljni smo gospodaru, potpuna pokornost, ali nam bude povežen. Se dvoumiti između nekih. Sad možete da kažete ne prijeti opasnost da vam preletnu. Definitivno su sve ovo uzvišena svojstva gospodara Allaha Dželešanu, međutim ne znam za koje bi se odlučio. Morate se zajedno odlučiti jer moramo prevoditi polako i u našu emisiju. Kraju. Reći ću, moj odgovor je po D. Da čini sve svojom voljom. Obeležit ćemo pod D. Bog čini sve svojom voljom. Bog je svemoćan. Nije iradet. Bog nije postao. Također svojstvo. Ali nije iradet. Bog sve stvara. Lično svojstvo Allaha Dželešanuhu. Ali nije iradet. Tačan odgovor je Bog čini sve svojom voljom. I imamo prvog finalistu našega kviza. Dakle, ovo je tačan odgovor. 100 poena za vas. Čestitam. Iskreno, poteža su pitanja bila. Neobična.
davno zaboravljena. Ovo se učilo makar u moje vrijeme još u Mektebu. Dakle, svojstva Allaha Dželešanuhu. Neću ih sad nabrajati. Možda budu u nekim sljedećim emisijama. Ali dobro. Sve u svemu na kraju, kao što rekao i prethodno, iskazali ste zaista zavidno znanje jedan i drugi. Nekada treba imati malo i sreće da vas pomogne u svemu tome. Danas ste imali, neko više, neko manje. I dobili smo prvog finalistu i pobjednika ove današnje emisije. Drugoplasirani, pogledat ćemo to kako izgleda na tabeli prije nego što budem išta šta drugo rekao. Dakle, Esat Međedović je sa 220 poena u ovoj zadnjoj igri osvojio ukupnih 350 poena i kao što već rekao, pobjednik je današnje emisije, a Amer Osmani je osvojio 150 i sa ukupno 260 poena je drugoplasirani takmičar u našoj današnjoj emisiji. Amere? Ma nema šta, to je, drugi takmičar je bio definitivno bolji, kako se zove, znači ona ima više znanja, to nema šta. I mislim da ima manje treme nego ja. Ja sam grešio, znači, na neke jednostavna pitanja, kako se zove, u trećoj igri. I to je tako je bilo određeno, ovaj je već unapred odredio ko će ići na umru, tako ja nisam od njih, hvala. Vidjet ćemo, vidjet će i oni će, finale je finale, ali dobro, za sad je na dobrom putu. Ono što bih želeo kazati jeste, moj mala da nam ovo primi kao trajnu sadaku, znači idemo sa tim nijetom da u narednim emisijama, kako se zove u budućnosti, da ljudi koji se budu odazvali ovim takmičenjima, da i mi imamo nagradu za to, jer smo se prvi odazvali svemu ovome. Inšallah. Između ostaloga, Guraba. Ohrabljuju recimo brojke gledanosti naših emisija i oni koji nas prate. Dakle, to su na hiljade i hiljade naših gledalaca koji su pogledali ove emisije i zasigurno tih nekoliko hiljada njih je naučilo nešto novo o vjeri našom i vašom zaslugom i imat ćemo inšallah hajera od toga. Ovo ostaje trajno na društvenim mrežama, tako da će se generacije i generacije koristiti ovim vašim znanjem, ali i neznanjem, jer čovjek uči i na tuđim greškama. Ja vam se zaista najsrdačnije zahvaljujem na učešću u ovome našem kvizu, bili ste sjajan takmičar. Jednostavno, neko mora da ispadne, neko mora da pobedi, kao i u svakom drugom takmičenju. Okay. Ovaj put ostavili vi. Nadam se da ćete se prijaviti na nekim sljedećim serijalima i da ćemo uživati u vašim gostovanjima. Kao i kod prethodnog takmičara koji je napustio ovu emisiju, i vi ćete dobiti jednu lijepu hediju od našeg sponzora, izdavačke kuće El Kelime, koja vam ovom prilikom daruje, kao što rekao, knjigu Ibrahim a.s., otac vjerovjesnika i poslanika od Ali Muhameda As-Salabija, zaista vrijedna knjiga. Nadam se da ćete sa zadovoljstvom čitati i sjećati se učešća u ovu našu emisiju, a pored nje imamo još i sponzore izdavačka kuća, kao što rekao El Kelime, pored nje imamo još Fakultet za islamske studije u Novom Pazaru i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru kojom daruju još par knjiga i nekih svojih rekvizita kao znak sjećanja na ovo učešće u ovim našim emisijama. Allah vam podario svako dobro, vidimo se inšallah negdje u nekim sljedećim emisijama, do tada želim vam puno uspjeha dalje u životu i radu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. A riječ ću dati našem pobjedniku i finalisti Esadu Međedoviću. Bujrum. Ja prije svega da kažem da sve biva Božjim voljom i Božjim određenjem. Na posljednjem pitanju stvarno nisam znao odgovor, to je Allahov emir da bude tačan odgovor. Ne bi bilo nezasluženo da je moj protivnik u ovoj igri Amer pobjedio. Znači, svaka čast za znanje i želim uspjeha da ovo znanje koje imamo ne bude samo znanje, nego da bude i praksa, da to primijenimo u praksi. Poselamio bi porodicu koja je
puna podrška, svoje prijatelje, srednjoškolce i ponovit ću riječi mog prijatelja, sad već, Amera, koji je rekao da će ovo ostati, inšala, trajna sadaka ostaje da idu dobra djela i nakon što mi odemo na bolji svijet, a svi ćemo tamo. Salamu alaikum svima i ako sam nekog zaboravio, neka halali. Salamu alaikum, vidimo se sljedeći put. Zaista nemam šta dodati na ove vaše riječi, sve lijepo rečeno i jedan i drugi, već vam poželjeti puno uspjeha u životu, ali i u finalu, gdje ćete se sastati sa pobjednicima ostalih polufinala. A vama, poštovani gledalci, se najsrdačnije zahvaljujem na ukazanoj pažnji i povjerenju koju nam iz emisije u emisiju pružate. Želim vam sve najbolje. Do sljedećeg druženja. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.